Radovi na deonici puta od nadvožnjaka Stara Pazova do centra Vojke počeli su krajem marta i deo su velike rekonstrukcije putne mreže Stari Banovci, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci. Ova prva etapa radova je pri kraju, a nakon završetka puta za Vojku, radovi se premeštaju na deonicu od autoputa E75 do bazena u Novoj Pazovi. Sele se na pravac Stari Banovci, Krnješevci, odnosno ovdje ima još da se završi ovaj deo do ulaza preko nadvožnjaka, što je malo komplikovanije da se uradi nadvožnjak, i posle toga se seli na pravac Stari Banovci, Krnješevci. To je negde preko 20 km dužina tog pravca i onda vidjet ćemo kako će to sve da ide, koji delovi će se kako, u kojem periodu raditi, zato što je tu jako važno izmeštanje saobraćaja, prolazi kroz rizičnu zonu, povezuju faktički dva autoputa, Beograd-Novi Sad i Beograd-Zagreb. Projekat uređenja putne infrastrukture vredan 980 miliona dinara biće završen na jesen i time će Staropazovačka opština dobiti mrežu kvalitetnih lokalnih puteva. Posle završetka puta Stara Pazova-Golubinci, Stara Pazova-Stari Banovci, sada Stara Pazova-Vojka, od tada, ovo što sam rekao, i posle Stari Banovci-Krnješevci, ostaje nam pravac Novi Banovci-Urduk. To je još nekde 11 km, 11 do 15 km i tada bi otprilike na našoj opštini bili izgrađeni ponovo svi lokalni putevi, svi putevi koje održava lokalna samouprava. Ogromnim razvojem privrede u posljednjih nekoliko godina stabilizovan je budžet opštine Stara Pazova, koja nije kreditno zadužena. Opština Stara Pazova je sada u mogućnosti da planira da godišnje ima oko 2 milijarde dinara u investicijama, što će svakako doprineti daljem razvoju opštine koja je trenutno lider u više oblasti.